sallallahu alaihi wa sallam, emma ba'd. Nastavljam sa komentarom 40 nebevi hadisa, kako zovu tu knjiga, u stvari riječ je o 42 nebevi hadisa, pa ću mi dodati još 8 hadisa od Ibn Ređeba, koji on dodao u svom komentaru, najboljem komentaru u, na 40 nebevi hadisa. Drugi hadis po redu je hadis poznat po imenu hadis Džibrila. Zašto hadis Džibrila? Zato što u tom hadisu je došao Džibril među skupinu ashaba koji su bili sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem u liku čovjeka i pitao ga o islamu, o imanu, o ihsanu. Pa mu je odgovorio poslanik sallallahu alejhi ve sellem što je odgovorio i završetak je bio da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao kada je Omera obavijestio ko je bio taj čovjek, kaže džakum Džibrilu juallimukum dinakum. Hada Džibrilu džakum juallimukum dinakum. Kaže ovo je bio Džibril, došao on da vas pouči vašoj vjeri. Taj završetak govori stvari o bitnosti ovog hadisa. I nije slučajno ovaj hadis stavljen kao drugi hadis u, u zbirci koja, čiji je cilj bio da se sakupe hadisi na kojima je izgrađena ova vjera. Odnosno, osnovni principi vjere. Ovaj hadis, znači, on je bitan sa strane toga što pojašnjava ovdje baš ove tri komponente. Poimanje islama, poimanje imana i ihsana. Ta tri stupnja vjere. Pa ćemo krenuti redom, počitat ćemo tekst hadisa i prevez ga, a onda ćemo ići lagano u komentar. Radimo, znači, po skraćenom komentaru od Ibn Ređeba, znači, skraćeni komentar od knjige Džamiul Ulum vel Hikem, znači, najbolji komentar koji je do sad napisan na 49 hadisa, niti najbolji i, kao što kažu mnogi učenjaci, bolje se ne može ni napisati, jer jako, znači, vrlo malo stvari propušteno u komentaru. Osim da se dodaje nešto što je stvar nisu vezan za, za tematiku. Dobro. Kaže Umar ibn al-Khattab radijallahu anhu, od Omera ibn al-Khattaba se prenosi da rekao qan bejnema nahnu džulus ondje Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam zate jom. Kaže, dok smo mi sjedili kod Allahov poslanika sallallahu alaihi wa sallam jednog dana, nekog dana, i da tale alina ređulun šedidu bejadi thijabu a šedidu savadi šar. Došao nam je čovjek, neki čovjek, jako bijele odjeće, izrazito bijele odjeće i izrazito bijele kose. Pardon, crne, izrazito crne kose. La jura alihi etheru sefer. Na njemu se nisu vidjeli tragovi putovanja. Znači, nije bio putnik koji došao iz daleka i na njemu se vidi prašina ili znoj. Vala jarifu min ahad. A nikoga od nas nije znao. Hatta dželese ili nebi sallallahu alaihi wa sallam. Kaže, došao i sjeo je do vjerovjesnika sallallahu alaihi wa sallam, odnosno ispred vjerovjesnika sallallahu alaihi wa sallam. Fa esnede rukbetehi la rukbetehi. Kaže, pa je spojio svoja koljena sa njegovim koljenima. Znači, prednjeg sjeo na koljena. Vovada kefihi ala fehidehi. Pa je stavio svoje šake na njegova stegna. Va kale ja Muhammed. I rekao, o Muhammede, ahbirni anil islam, obavijesti me o islamu, reci mi šta je islam. Mi na osnovu kraja hadisa znamo da je u stvari bio Džibril, da je došao u liku čovjeka. Najčešće što dolazi u Džibril u liku čovjeka je bio kojega ashaba? Dehijetu Kelbija, u njegovom liku je dolazi u Džibril, poslaniku sallallahu alaihi wa sallam. Što znači da melek može da dođe u liku čovjeka. To je dokaz ovaj hadis. Ovaj hadis dokazuje sa njim još jednu stvar koju glumu. Ovaj hadis najjači dokaz da je dozvoljena gluma osim ono što je zabranjeno, zabranje stvari unutar glume. Kako je ovo dokaz da je gluma? Pa zato što je Džibril odglumio ovo. Došao Džibril, pitao ga o islamu, o imanu i potvrdio mu kad mu odgovorio, jes tako je, pa kaže, Omer, mi se čudili, kaže, pita ga, pa mu potvrđuje. Što znači da je odglumio. Odglumio šta? Da ljude pouči vjeru. Što znači, ako neko drugo glumio nešto, da bi ljude poučavao vjeru, znači, slično ovo, nema smjetnje u tome. Dobro. Kaže, o Muhammedu obavijesti me o islamu. Fa kala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, pa je Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao, al-islamu en teška da ne la hilala wa anna Muhammeda Rasulullah. Kaže, islam je da izgovorimo dva šehadeta. Posvjedoči da nema drugog Boga,
sa pravom osim Allaha i da, da je Muhammed Allahov poslanik. O to kimu salate i obavljaš namaz, o tu ti zekat, daješ zekat, o suma Ramadan, postiš Ramazan, o te huđat bejte, iniste tate i lehi se bila. I da hodočastiš kuću, odnosno Kabu, ako za to imaš mogućnosti. Kale sadakt, rekao mu je ovaj čovjek koji je došao, istinu si rekao. Kale fe ađibna lehu, pa smo se mi kaže začudili, kaže, jes eluhu, oj sadiku, pita ga, a onda potvrđuju da je to tačno što mu je odgovorio. Neobično je. Kale fe ahbirni anil islam, pa mu onda rekao, obavijesti me šta je, pardon, iman. Ahbirni anil iman, obavijesti me šta je iman. En tu'mine bilahi me lajketi u kutubi u rusulihi, va jomil ahir, va tu'mine bil kaderi hajrihi va šarrihi. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgovorio da vjeruješ u Allaha, njegove meleke, njegove knjige, njegove poslanike, zadnji dan, sudnji dan, i da vjeruješ u kader, u njegovo dobro i njegovo zlo, da je sve od Allaha. Kala sadakt, pa je rekao, istinu si rekao. Znači ovaj čovjek koji ga je pitao. Kale fe ahbirni anil ihsan. Kaže, obavijesti me o ihsanu. Kale en ta'bu dellahe ke enneke terah. Ihsan, kaže, da obožavaš Allaha kao da ga vidiš. Da mu ispoljavaš ibadet, budiš mu pokoran kao da ga vidiš. Fe in lem tekun terahu, pa ako ti njega ne vidiš, fe inno hirak, on tebe vidi. Kale fe ahbirni anil sa'a. Kaže, obavijesti me o sudnjem danu. Kale men mesulu anha bi e'aleme minesail. Kaže, onaj koji pitaš, onaj koji, znači, onaj koji pita, kaže, ne zna više od onog ono koga pitaš, ne zna više od onog koji pita. Kale fe ahbirni, odnosno, nijedan ne zna, jel? Kale fe ahbirni an emaratiha ili emaretiha, kaže, obavijesti me o njegovim znakovima, njegovom znaku, o znaku sudnjih dana. Po kojim će se znati ili po kojima će znati da nastupa sudnji dan. Pa je rekao, kale, enteli da ne metu rabbeteha. Kaže da robinja rodi svoju gospodaricu, vlasnicu. U antera da hufater u larater alete ri a ešaj. Kaže da vidiš gole, bose, gole, siromašne ri a ešaj, čobane, čuvare stada, jete tave lune filbodija, natječu se u građevinama, pravljenju građevina. Znači, postaće bogati pa će praviti građevine od jedan put. Thumman talak felebistu medija. Kaže, zatim je otišao, ko je otišao? Otišao taj čovjek koji je došao. Jarko bijeli odjeće, jako crveni kose, dlak. Crne kose, bijele odjeće. Ja. Kaže, pa je otišao i kaže felebitu melim, pa je prošlo određeno vrijeme. Thumma qala li, pa mi je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ja Umar, o Omere, etedri meni sa, znaš li ti ko je onaj koji je pitao? Kultu Allahu rasulu, rekao sam, Allah i njegov poslanik najbolje znaju. Qala fa innahu Džibrilu, kaže, on je Džibril. Etakum ju'alimukum dinakum, on je došao da vas pouči propisima vjeri. Ravahu Muslim. Bilježi ga Muslim u svome sahihu. Ovaj rivajet u ovom obliku je, znači, od mufredata Muslima. Znači, to su hadisa sa kojima se Muslim izdvojio odnosno na Buhariju. S tim da ovaj hadis, isti taj hadis, se prenosi mutefekun alejhi, ali drugačijim riječima. Znači, ovo su riječi sa kojima se izdvojio Muslim. Uglavnom, ovaj hadis, kao što sam na početku spomenuo, znači, nije slučajno naveden kao drugi u ovakvoj knjizi, čiji je cilj bio da spomene hadise na kojima je izgrađena ova vjera. I u stvari to je jedna prva zbirka hadisa, odnosno prvi metn hadiski, prva skraćena knjiga u kojoj su sakupljeni hadisi koji govori o osnovnim principima vjeri. A ovo je drugi hadis, što govori o njegovoj bitnosti. Zašto je on bitan? Zato što u stvari u njoj se tumači kompletna vjera. U stvari, to je ono što mi učimo u džamiju, u mektebima. Dobro znate, kad idemo u džamiju, u mektebe, šta učimo? Učimo šta je islam iz ovog hadisa. Učimo šta je iman, islamski, imanski šart, učimo iz ovog hadisa.
Znači, vraća se na ovaj hadis. Jer sam hadis se pojasnio da je Džibril došao da nas pouči našoj vjeri. Da u stvari ovo je naša vjera. Ovo je osnovi temelj vjeri, što je spomenuto u ovom hadisu. I gdje su spomenuti u stvari ta, ova tri stepena. Stepen islama, imana i ihsana. I vrlo bitna ta razlika između ovih stepena. Gdje neka osoba može biti u islamu, a nema imana. Kao što su munafici. Znači, ispoljava islam, a nema imana. To je munafik. A mi ga prihvatamo na osnovu njegove vanštine. Dobro, govorit ćemo nešto o tome poslije. Uglavnom, zanimljivo da je ovaj hadis, kao što kaže Ibn Rečeb, da je ovaj hadis opće prihvaćen kod svi sekti islamski. I vraćaju se na nju, na ovaj hadis. Uglavnom, rijetko koja sekta da ne radi po ovom hadisu. Čak i one sekte, ovaj, batinije koje imaju skriveno tumačenje šerijatskih propisa. I kod njih postoji namaz. On kaže, nije tu ovaj namaz. Znači, kod njih postoji namaz. Spomnite ovdje hadisu namaz ima. Kaže, međutim, namaz je, ima svoje tajno, dublje tumačenje, ovako, i nešto izmisli, dođu i tako dalje. Ali ono mi radi, znači opet se vraća na ovaj hadis, a namaz je uopće spomenut u Kur'anu ili na 82 mjesta. Dobro, uglavnom ono što je najbitnije ovdje, da je pojašeno, da su došli ti termini islama i imana, a to je termin, znači muslim, mu'min. A to su termini jako bitni. Što? Zato što mi, ovaj, ako ne razumijem dobro te termine, odatle nam dolazi onaj problem tekvira. Je li neko mu'min ili je mu'min, je li musliman ili nije musliman i tako dalje. Tu, ako se dobro ne razgraniče ovi termini, ili mušek ili kjafir i tako dalje, može doći do pogrešnog poimanja. Terminologija inače, terminologija u svakoj nauci, svakoj oblasti je jako bitna stvar. Kad se ovlada terminologijom, onda ti tu nauku, oblast možeš razumjeti. To je poznato, znači šta god, ovi znaju ovi što studirali, što studiraju. Šta doda studiraju? Arhitekturu, građevinu, geodeziju, medicinu. Kad ovladaš terminologijom te oblasti, ti možeš razumjeti tu nauku. Najbitnija stvar, naučiš terminologiju. Šta, koji termin, šta, koja riječ, o čemu govori. Jer to ako ne razumiješ, ti si izgubljena osoba. E tako je islam. Ako ti ne razumiješ terminologiju islamsku, riječi šta znači i na što se odnose, znači možeš se pogubiti, možeš, znači pogrešno tumačiti, možeš doći sa delaletom, pogrešno poimanje vjere i tako dalje. A to se često dešava. A ovaj hadis, znači, na jako lijep, jednostavan način, iako nama u osnovi izgleda bezazlen ovaj hadis. Neko kaže, evo, dobro, to je poznat hadis, više, ajmo dalje. To je ono prožvakan hadis, mi smo to čuli, čitali, imali nešto ono zanimljivije i tako dalje. Ne, greška je onaj ko misle, ovaj hadis je jako bitan, znači, njega nauči znat napraviti, njegovo značenje, to ti je kao da si temelj udario u svoju zgradu, u svoju kući, kao temelj udario i pripremio za gradnju dalje. Bez ovog hadisa mnogi stvari ne možeš razumjeti. Odnosno, možeš ti učiti koliko hoćeš ovam. Ako ti fali razumijevanje ovog hadisa, ne razumiješ vjeru ispravno. Jer ti fali je temelj. Dobro, da krenemo redom. Prvo što je spomenuto ovdje u hadisu, naravno ovaj dio ćemo preskočiti, ovaj prvi dio, što je došao Džibril i kako je došao, kako je izgledao i tako dalje. Neki učenjaka ovdje spominju da ovdje se spominju neki adabi prisustvovanja i ponašanja na predavanjima, na dersovima. Kako treba osoba doći, kako treba naravno, ovo se vraća shodno od vremena do vremena, okolnosti do okolnosti, da se sjedne, da se pristojno ponaša, da se lijepo ophodi i tako dalje. Vraća se na ovaj uvod ovdje, znači kako je to postupio Džibril alejhiselam. S tim da nama to nije tematika, nećemo govoriti o tome, nego bitno je ovo što su došle riječi od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zato malo prije sam spomenuo vezano i za glumu, vezano za Džibril da može doći u liku čovjeka i tome slično. Što se o time se može govoriti, vraćati na ovaj hadis, međutim nije to suštinski bitna stvar vezana za ovaj hadis. Mi imamo teme, možemo govoriti sa strane ovog hadisa, da li može da se pojavi melek u liku čovjeka, recimo u ratu, u borbi. Kao što kod nas raširili toko rata u Siriji, ono, da je melek ušao među ljude, pokupio neko godniju i tako dalje, snimljeno slika, ima li to bio melek, nije bio melek, ili bio džin, ili ovo ili ono. Znate te priče, o stvari kojima se dokazuje, može li melek doći u liku čovjeka, ovaj hadis, zaista može. Evo. Međutim, kako znamo da je došao, na ono smo objave, međutim, otkud mi znamo da u Siriji došao, pa ne znamo da je došao, i tako dalje. Pa onda melec koji je došli u toku borbe, u bitci na Bedru, tu došli bo aviješteni. Da li dolazi u drugim bitkama ili ne dolazi i tako dalje. Ima govor u Leme o tome što je tema za sebe, a ima veze s ovim hadisom. Međutim, nama nije cilj da govorimo o tome.
prva stvar ovdje što spomenuti, to je islam. I pretumačen je ovdje islam, ovdje je rečeno za islam, znači svjedočenje riječima dva šehadeta sa kojima se ulazi u islam, namaz, zekat, post i hač. Znači, te stvari koje su spomenute, učenjaci za njih kaže, zajednička osobina za njih kaže da su tu amal džavari zahire. Da su to u stvari djela, vanjska djela udova tijela čovjeka. Znači, džavarh znači udovi tijela čovjeka, zahire vanjski, znači ono što ispoljiš jezikom, tijelom, radnjama, za namaz treba da klanjaš, za imetak treba da ga dadniš, da ga zaradiš, tome slično. Hađ treba da hodaš, da ideš, da udiješ. Znači, sve su tu radnjene, kakve postupci tjelesni. Tako da je islam, znači, iz ovog dijela hadisa se razumije da je islam protumače da u stvari da je on, da su to postupci i dijela od riječi, znači od riječi i radnji. To je islam. Zašto to pitao? Zato što će mama doći kada je iman, iman je ono što vjerovanje izgovoriš, potvrdiš riječima. Kad spominu iman, vi ćemo imanski šarte. Dobro. Ovdje što je spomenuto u tumačenju islama, znači imamo dva šehadeta, to je, ono se ispoljava jezikom. Imamo namaz, to je djelo tijelom, tjelesni ibadet. Imamo post, to je tjelesni ibadet. Imamo ovdje hađ, hađ je i tjelesni i imovinski ibadet, jer se mora sredstva trošiti za hađ. Zekat je ibadet u imovini, u imetku, davanju imetka. Naravno, za sve ovo je uslov, naravno, nije. Tako znači da ovo, sve što je spomenuto ovdje, da je islam u stvari, da su vanjska djela, tjelesna vanjska djela, da to potvrđuje u stvari i hadis Mutefekun Alihu u kojem je došlo, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem upitan ko je musliman. On kaže, el muslimu men selim el muslimune min lisanihi ve jedihi. Kaže, musliman je onaj od čijih su jezika i ruku mirni drugi muslimani. Znači, musliman je onaj koji ne ezijeti svojim jezikom, svojim rukama druge muslimane. On je musliman. Čime? Jezikom i rukama. Znači, opet djela. Ne kaže uvjerenjem. Ne kaže onaj koji misli ružno muslimanima, što ima pogrešno mišljenje. Ne. Koji jezikom ispolji i koji rukom napravi ezijet. Tjelesno. Znači, onaj koji ne ezijeti ni jezikom, ni tijelom muslimana, on je musliman. Tako u tekstu hadisa navedeno. Također drugim hadisma potvrđeno da kad se govori o islamu, da se misli na vanjska djela. Kao što je došlo kada je upitan poslanik, kaže koji je najbolji hadis, također mu tefkun ali, koji je najbolji vid islama, koji su oblici islama najbolji, kaže en tot ime ta'am, da ljude nahraniš, odnosno da udjeljuješ ljudima, daješ sadaku. O takra selam, i da nazivaš selam men arefte u amen tarke. On i koga znaš, koga ne znaš. Misli se od muslimana, naravno, muslimanskoj sredini. Znači, ovo samo navodim ova dva hadisa kao potvrdu toga da znači da se islam ovdje, da islam pojašnjen da su to u stvari vanjska djela tijela, tjelesnih udova. I također u tom kontekstu imamo na hadis koji će doći poslije tumačenja, ovo je jako bitan hadis, to je hadis za Bosnu, bosanski hadis, koji min husul islam min mar'i tarku ma la yanih. Od lijepog islama čovjeka da ostavi ono što ga se ne tiče. To je najbolji hadis za Bosance. Što? Zato što ga najviše krši. Bave se tuđim životima, tuđim stvarima, sve mi oni što se ne treba bavije, a sobom se ne bavi, sobom se najmanje bavi. A vidjet ćemo tumačenje tog hadisa, njegove tumačenje simpačno zanimljivo da nije onako kako nama na prvi pogled liči. Jel? Dobro. A onda u nastavku hadisa, e sad ovdje naravno, ovdje im ređem nije pojasnio ono što ćemo mi imati u tri načela da pojasnimo. A šta to? Kad se kaže ovdje da je islam ovih spomenuto pet stvari. Dva šehadeta, namaz, zekat, post i hađ. Je li to znači da bi neko bio musliman mora ispoljavati sve pet stvari? To je ona sad tema koju ćemo govoriti u tri načela. Ovdje možemo samo preletiti. Za dva šehadeta, onaj koji se rodi od roditelja muslimana uopće ne treba ni izgovarati. Znači, musliman koji se rodi od dva ili od jednog roditelja muslimana, on se automatski pripisuje islamu. Ne potrebno izgovara dva šehadeta. Da kažem, kad kažem, pitaš ga, jesi ti musliman, kaže, jesam, izgovori dva šehadeta, nisam, aha, niske, kafir se.
Znači, to se ne traži od muslimana. Dijete koje se rodi od roditelja ili dijete, mladić ili od roditelja muslimana, automatski mu se potvrđuje islam. On ga može kad postane punoljetan ili maloljetan dok bude, nakon 6 godina, nakon temiza 6-7 godina, može to negirati. Može učiniti kufr, može izaći iz islama, to je druga stvar, ali on je u osnovi se tretira muslimano. Ako od jednog od dva roditelja musliman, pripisuje se boljoj vjeri kao što je došlo kod džumhura većine učenjaka. Uglavnom, znači, za dva šehadeta, znači to kod muslimana nema potrebe dva šehadeta. A za namaz, post, hađ i zekat, oko toga šta od ovih stvari koje se, naravno, pa se složi su učenjaci, ižma učenjaka, skoro svim fiskim knjigama spomenuto, da onaj ko negira da je nešto od ovoga, da nije rukn islama ili vađib, on je automatski kafir, makar klanju, makar postoji, makar dao zekat. Ako negira da je to vađib. Osim, znači, izuzetak se kod, za dvije osobe, ako živi daleko od muslimanske sredine, negdje tamo u pustinji, beduin neki, ili čoban negdje daleko muslimanske situacije, ili drugi koji friško primi islam pa ne zna propise vjeri pa to negira. I oni se onda pouče, ako stravaju na tome, spušta se tekvi na njih. Jedno je znači da budu uvjereni u to. Međutim, ako ne radi u praksi, vjeruju da je to vađb, ove 4 stvari, mimo dva šehadeta. Međutim, ne radi ništa od toga. Može biti musliman, ne može biti musliman. Ništa od toga ne radi. Većina učenjaka na tome, ako ne može obaviti hađ, a ne obavi, može da posti, a ne posti, može da daje zekat, ne daje zekat. Sve to u praksi ne izvršava, po većini učenjaka, tim dijelima, odnosno nedjelima, ne izlazi iz islama. Po većini učenjaka. I to je ispravan stav. Jer nema dokaza da to izvodi islama. Međutim, oko namaza je poznato razilaženje. Onaj ko ne klanja, odnosno ostavi namaz, nikako ga ne klanja, da li je time postao kafir, nije postao kafir, to je ono poznato razilaženje da ne pričamo o njem. To je što se tiče ovih ruknova. Znači, mora biti, da ponovim što, mora biti ubijeđen da su to vađibi, ako u praksi ne radi, znači, razilaženje oko namaza, ako ga ne radi, jel ga izvodi islama, ne izvodi islama, poznato razilaženje učenjacima, što je tema za sebe. Dobro. Iman. Ovom ćemo mi, naravno, detaljnije govoriti u 3 načela kad budemo govorili. O načelu koji govori o vjeri, šta je vjera islam. Govorit ćemo detaljnije o tome, šta je minimum koje treba musliman imati da bi se tretirao muslimanom. Znači, iz ovog ugla gledao šta je minimum ovdje po pitanju islama, da bi se neko tretirao muslimom, šta je minimum tu, znači da vjeruje da su ove 4 stvari vađib i da ima, recimo, namaz. I čak ako ima namaz, ne ima namaz, ima razilaženje oko njega. Mora biti ubijeđen da su vađibi, a ako radi, znači, one 3 stvari, 3 rukna, ne mora raditi, samo je namaz pitanje. Znači, govorimo ovdje, ne govorimo to da je to u redu, to treba tako, ne govorimo da mi znali gdje je ta granica, gdje se u crveno ulazi. Ne da bi se trenirali tekvirenju, nego da bi znali to kako se to razumije i tumači. Iman, kako ovdje pojašnjen iman? Za iman je ovdje rečeno, kaže, ono što mi učimo u džamija, ono, amen tu bidlahi ve melaiketi, ve kutubi ve rusuli, ve jeumil ahir, i do kraja. Vi znate da se kod nas to uči i gdje? A? Ne, dobro, mek te malo rijeda, ali ima još kad se udaješ ili ženiš. Dođeš, kada hođe i kaže, hoće ženiti, hoće ženiti, hajde, amen tu bidlahi. I prođiš amen tu bila. I ti buduća, sad ste mumini, kaže, hajmo, sad možete. Potvrdiš, pa ja. Ozmi da upoznate, pitajte starije, znači, kad si išli venčavati, kod hođe, kaže, prođiš amen tu bila i onda te venča. Što amen tu bila, kada vidi, jesi li naš? Dobro. Znači, ovo je ono što naravno mi klasično učimo. Znači da je iman u stvari, ovdje rečeno za iman, znači da vjeruješ, a uvjerenje je u srcu. Uvjerenje, akida je u srcu. Iman je u srcu. U Allaha, njegove meleke, njegove knjige, njegove poslanike, da će biti sudnji dan gdje se polagat račun i zadnje da vjeruješ u kader, u odredbu, da je i hajr i zlo, da je od Allaha Đelešanu. Šta je zajednička osobina za sve ovo? Zajednička osobina da su ovo stvari i'tiqadatul batine, da su ovo unutrašnja uvjerenja, da je ovo ono što u srcu. Znači, to je razlika između islama. Islama su vanjska djela koja se radi, to se naziva islamom, a iman je ono što u srcu. Tako je pretumačeno na hadisu. Naravno, dokaza za ovo da se imanom tretira, da se naziva to, ima i kuranski ajet.
i da su ovo, naravno, ovdje spomenuto u hadisu, imamo ajeta kojima je došlo, spomenuto da su, da su šest imanskih šartova, da su ovo što je došlo u hadisu. Osim, spomenuto se pet šartova, a šest je uvijek bio izdvojen. Koji je šest izdvojen? A to je kader. Gdje god se spominje kader, kader je uvijek uglavnom posebnim ajetima odvojeno. Se potvrđuje kader. Uglavnom, nama sad nije cilj da ovdje detaljno govorimo, i o to se može govoriti, neki komentatori govore i sad da kažemo vjeruješ u Allaha, onda šta je Allah, kako vjeruješ, trebaš vjeriti u Allaha, pa u meleke, koje meleke, kako, šta je poimanje meleke. Uglavnom, to se uglavnom u standardnim klasičnim knjigama nalazi, skoro ovaj, većina sekti se ne razlikuje oko ovih stvari, osim onih koji su došli skroz daleko u dalalet. Što jer ove stvari prihvataju onako kako je došlo u šerijatskim tekstovima. Vjerovanje u Allaha, vjerovanje u meleke, vjerovanje u knjige, u poslanike, sudnji dan, tako ono što će biti na sudnji dan za zagrobnom životu, nakon zagrobnog života i tako dalje. Znači, većina sekti vjeruje u te stvari. Zato je kod nas ovo što je poznato. Ima maturidijska akida, uglavnom se slaže s onim na čemu je akida Ahla Sunna Val Džema po pitanju opisa sudnji dan, tako da, jer oni kažu tu akl nema prostora, tu razum nema šta da traži. To je tako došlo u šerijatskim tekstom, to se prihvata selam alejkum. A ovamo gdje ima? Ima u drugim stvarima. To je sad tema za tebe, tu se inače ovaj, govori o tome u drugim knjigama kad se komentarišu. Dobro. Za kader, već sam napomenuo, znači kader nije spomenut u ajetima, kao što recimo imamo ovdje ovih pet imanskih šartova su spomenuti u suri Bekare. Amen, Rasul bima unzilele i tako dalje. Za razliku od vjerovanje u kader, uglavnom dođe u posebnim ajetima, na posebnim mjestima izdvojeno. Ali je zanimljivo da je ovaj hadis, uglavnom ovdje to nije navedeno, ovaj hadis u osnovi, ovaj hadis Džibrila, njegovo navođenje i spominjanje je došlo sa strane čega? Sa strane govora o kaderu. Kako? O čemu se radi? Radi se o tome da ovaj hadis stvar prenosio se od Ibn Omera, sina Omerovog. Da je on u stvari spomenuo kako su njemu, od njeg se prenosi, da su njemu došli ljudi iz Horasana koji su znali da će Ibn Omer biti na hađu. I kaže, sve ćemo Ibn Omer na hađu, da nam neko sretimo da shaba. Pojavila se, kaže, na kakva šubha kod nas tam. Da nam izbije šube, što bih rekli. Pojavila se šuba oko čega? Oko kadera. Pojavila se oko kadera šubha u Horasanu. Koja? Pitali su Omera, imamo ljude kod nas koji kažu, negiraj kader. Da nema kader, nema Allah odredio, nije Allah odredio ništa. Ovo što se dešava, dešava samo o sebi. Kažu da nema kadera, kaže nego, kaže, enel emre unuf, ono što mu stane, da stvar dešavaju onako same po sebi. Mimo kontrole Allah Žešanu njegove odredbi. Pa su pitali Omera, Ibn Omera, šta on kaže za takve ljude? Jesu li u redu, nisu u redu, je li to izvodi iz islama, je li ne izvodi iz islama i tako dalje. Pa je onda, naravno, žestoko reagovao Ibn Omer i rekao da se on poručte im, da se ja odričem njih. I kaže, recite im, kaže da im se ne primaju njihova djela sve dok ne povjeruju u kadar. Znači, ja se odričem njih, ako ostane na ovo. Ako da priva se njeo delo dok ne boju rukader. I onda je spomenuo ovaj hadis. Spomenuo hadis kako je, kaže, Omer radijallahu bio, sjedio sa skupinom ashaba i tu je bio poslanik sa pa je došao čovjek, u stvari došao Džibril u liku čovjeka. Kao dokaz čega? Zato što u hadisu spomenuto od šestog rukna, odnosno šarta imana, da vjeruješ u Allahov kader, u njegovo dobro i njegovo zlo. Da je to sve od Allaha. Kad dokaze sastavni dio akide vjerovanju kader. Ko ne vjeruje u kader, negira kader uopćeno, znači time izlazi iz islama. Kad kažemo kader, znači uopćeno, zato što kader ima svoje stepene. Znate dobro. Kader ima šta? Ima ilm, znanja Allahu Dželešanu, ima kitabe. Govorit ćemo o tome detaljnije u drugom prilika dođe tri načela. Ima kitabe, da će ono sve zapisao. Prvo znanje da sve zna šta će desiti u njih dana. Drugi kitabe da je zapisao, na red da se zapiše šta će desiti u njih dana. Treće šta? Da je Allah šanu njegov i radet, njegova volja se ostvari. Ne može biti ništa mimo njegove volje. I četvrto, šta? Da halala samo se stvara. Ništa ne može, čak naša djela, naše pokrete, naše gridnje, sve Allah šanu to stvorio. I zato ima direktni šerijski dokaz.
Wa khalaqakum wama ta'malun. Stvorio i vas i ono što radite. Sve što radimo stvoreno. Od Allaha dželešanu. Znači, hadis ovaj u osnovi došao zbog tog pitanja. Govora o tome za one koji su negirali kader koji se pojavili za vrijeme Ibn Omera. Dobro. Šta je sad ovdje poenta? Ovdje je poenta sad što, znači, kako sad, mi ovdje u hadisu je došla pojašnjen, znači, islam i iman. Znači, u hadisu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem napravio razliku između islama, poimanje islama i poimanje imana. Sad, znači, sad ovdje postavlja se pitanje, znači imamo poznato ovaj, poimanje, vi znate iz akide kad se uči, šta je iman, definicija imana kod ehle sunne vel džemaa, kod selefa. Da ne bi to koga zbunilo. Definicija imana kod selefa, ovdje je iman naznačen da je iman u stvari da su to uvjerenja, ono što u srcu. Imanski šartovi, je li tako? Vjerovanje Allaha, meleke, knjige, tako dalje. Znači ovdje ćemo preskočiti ovo da pojašnjamo meleke, vjerovjesnike, knjige i tako dalje. To se pojašnjava u drugim akideskim knjigama, komentarima. Međutim, definicija imana kod ehle sunne vel džemaa, kod selefa je da je iman kaulun wa amelun wa nijetun ili kaulun wa amelun kod većini selefa. Kaže, iman su riječi i djela. I nijet, neki dodaje nijet. Što se podrazumiva? Uglavnom, definicija imana je da su riječi i djela. I ušto neki dodaje tasdik, što iman u osnovi jest tasdik. Iman znači tasdik. Da se, znači, musema iman, da se djela ulaze u ono što se naziva imanom. Kaže imam Šafi, da je iđma ashaba, tabiina, i oni koji su došli nakon tabiina bio na tome, da kaže da je ima definicija imana, kaulun va amelun ili kaulun amelun venitu. Da je to definicija imana. Sad ovo malo buni, jel? Kako će biti definicija imana? Da su to riječi, djela i nijet, ili samo riječi i djela, a ovom u hadisu došlo da iman vjerovanje, ono što u srcu. Vjerovanje u Allaha, meleke, knjige, vjerovjesnike i tako dalje. Kako to dvoje spojiti? I kako to razumjeti? Ne samo to, nego selef je, znači, ona smatra, znači, žestoko su reagovali na one koji su smatrali da djela ne ulazi u iman. A na tome su bili ko? Murđije, tako. Murđije. I među njima se, naravno, je bio i ono što se prigovara Ebu Hanifi, gdje u njegovom poimanju, i čak ima tu tahavijsku akidu fino pojašeno u komentaru, da je, znači, da je od Ebu Hanife i oni koji su bili na njegovom stavu, da su bili od takozvani murđije tu fukaha, murđije faqiha. Oni, znači, nisu brajali djela u iman, ono što se naziva imanom, s tim da su tretirali da imaju utjecaja na grijehe, povećavanje imana, smanjivanje imana i tome slično. Za razliku od koga? Od murđija koji? Džehmija. Znači, kod njih, znači, imamo murđija više klas. Pravi oni, čisti murđija, oni znači, ne samo da obrajaju djela, oni imaju, kod njih samo iman tasdik, potvrđivanje da postoje lačano. Kod njih potvrđivanje i izgovaranje šehadeta, izgovaranje riječima, izgovaranje šehadeta. Neki kažu kod njih da ima stvari marife, spoznaja da postoje lačano. I onaj ko zna da postoje lačano, on je vjernik. Po njima šta ispadne, da je iblis vjernik i da je faraon vjernik, jer je ne znao. To kuranski ajit potvrđio. Jer Iblis kaže, rabbi, gospodar moj, anzirni, odgodim malo sudnjih dana da zavodim, da imam ekipu koji će sa mnom džehennem. A za faraona je rečeno, vastajkanetu enfusum. I oni su u dubini duše znali da istinu govori Musa. Znali su to, ali su negirali. To je sad tema za sebe, ne govorim urđima, a ovdje je pojenta, znači, da nas to ne buni. Da se ne buni ovo poimanje imana. Ovo je sa akidetske strane. A pojašnjamo to, kad budemo sad pravili spoj između islama i imana, kako to u stvari razumijeti. Imam Seuri kaže, edrekna nase, kaže, hada rajun mohdetun, edrekna nase la gajrihi. Kaže, stav mišljenje da djela ne ulaze u ono što se naziva imanom, kaže, to je novotarija.
Kaže, mi ljude koje su, od koje smo učili vjeru prije, to Sufjan Seuri kaže, kaže, mi smo učili na mimo ovom, da u stvari djela ulazi u iman, ono što se naziva imanom. Također imam Evzaj, kaže, men meda, mi men selefe, laju farre kune bejnjel i imani valamen. Kaže, oni koji su bili prije nas, kaže, ne prave razliku između, ne prave razliku između imana i djela. Ne prave razliku između imana i djela, odnosno da, da djela ulaze u iman. Kaže Omer ibn Abdulaziz, poznati peti pravedni halifa, napisao je muslimanima u raznoraznim muslimanskim sredinama, naredio da se napiše da se pošalje. Kaže, emma bad, a zatim kaže, fe inne lil imani faraid, kaže, iman ima faraide, farzove svoje, o šeraje, propse, o hudud, granice, o sunene, sunete, fa men istekmeleha, istekmele iman, kaže, ko potpuni, upotpuni iman, o lem istekmilha, lem istekmilha, kaže, koji ne potpuni, ni potpuni iman. Pojenta ovdje da je nazvao imanom naši farzove, ono što se mora raditi djelima. Ovo znači poimanje imana se tretira sa akideske strane i oko toga nema razilaženja kod Ehle Sunne vel Džema, različito je naravno oni koji su došli sa nekim devijacijom, novotarijom i tako dalje. Neko više, neko manje. Naravno, ako ne, ovaj, imaju oni svoje argumente, pa su oni koji kažu da iman ne ulazi, da djela ne ulaze u iman, šta im je najjači argument? Kur'anski ajeti. Ne, kur'anski ajeti, imaju nekoliko ajeta, ponavlja se stalno Kur'an. وَمَنْ آمَنَ بِاللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا. Ko povjeruje u Allaha i radi dobro djelo. Znači, vjeruje i radi dobro djelo. Razdvojen je iman i djelo. Kaže, to jasno ko znači, djelo ne ulazi u iman. Je li tako? Znači, ko vjeruje i radi dobra djela, znači, to je tu. Znači, to je njihov najjači argument. To je njihov najjači argument. Međutim, ima drugi kuranski ajete u kojima je navedeno da u stvari djela ulazi u iman. Inama al-mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Zaista su mu'mini, rečeno mu'min, ne muslimi. Mu'mini su, kaže, oni kada se spomene Allahovo ime, kaže, wajilat qulubuhum. Kaže, njihova srca se zaplaše, zastraše, zatresu. Wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum iman. A kaže, kad se uči njegovi ajeti, poveća im se iman. Wa ala rabbihim yatawakkalun. A šta je ovdje dokaz? Nije ovdje dokaz u tome. Kaže, Eladine yuqimune salate wa mimma razaqnakum. Kaže, oni koji obavljaju namaz i kaže, ono što smo mi dali udjeljuju, daju zekat, znači, i sadako. To je nazvano su mu'minima koji to radi. Što znači da djela ulaze u iman, u mu'minstvo. Dobro. I ima hadisa, mnoštvo hadisa, ovdje mi reži, navio dosta hadisa koji kazuju u stvari da ono što se naziva imanom, da u to ulaze djela. Dobro, neko će reći, pa dobro onda, znači, ovdje ima znači, nekakva zbrka ili pomiješanost u hadisima, šta ima, šta je islam. Zašto? Zato što imam jasni hadisa koji kazuju jasno da u stvari radnje nekih djela jezikom ili tijelom da su od imana. Koji imamo onaj hadis mutefakun alihi, od Ebu Hureyre radijalama. Gdje kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, el imanu bid'un wa sab'un, au bid'un wa situn šu'be. Kaže, iman je 70 i nekoliko ogranaka i dijelova. Znači, iman ima 70 nekoliko ogranaka, u rivajetu 60 nekoliko ogranaka. Ispravan rivajet je ono što je došlo kod Buharija, to je 60. 60 i nekoliko ogranaka. To je ispravan rivajet, a ovo 70 ima slabost u njemu, iako je to i to došlo mutefakun alejhi. Dobro. Kaže, iman je, kaže, znači, 60 ili 70 nekoliko ogranaka. Efdaluha qawlu la ilaha illallah. Kaže, najbolji vid imana su riječi la ilaha illallah. A riječ smo rekli da su od čega? Od dijela, vanjskih dijela. A nazvano to imanom. Kaže, ednaha imate tu ledalni tarik. Najmanji vid imana je otklanjanje ezijeta neprijatnosti sa puta, ono što smeta ljudima. Ovo je dokaz da ne treba bacati šta konzerve po putu, je li tako? Da je to najmanji vid imana. Da je treba bacati ono što smeta ljudima, smeće. Ne kažemo da čovjek time da je haram i da ima grijeh,
ali da to nije od islama i da je to da što smeta ljudima, da to ne treba bacati po putu i oko puta. Kaže, wal hayau, da nastavimo hadis. Najmanji vid imana je otklanjanje neprijatnosti puta. Wal hayau šu'betun minel iman. A kaže, stid je ogranak imana. I ovdje je zanimljivo u ovom hadisu da je spomenuto. Znači, izgovaranje la ilaha illallah, to je riječima, to je djelo. Otklanjanje neprijatnosti puta, to je udovima se otklanjan. Znači, tijelom. A haja, stid, on je u srcu. Stid je u srcu. Spominjim to, znači, sve tri te vrste. I riječima, jezikom, i postupcima, djelom, i ono što je u srcu. To je sve nazvano imanom. Također imamo i drugi hadisi koji potvrđuju u stvari da se iman naziva i ono što se radi od djela. Ovo naravno spominjim zbog toga što je vrlo bitna tema i jako osjetljiva. Ona je poznati hadis Mutefkun alejhi od Ebu Hurejre radijallahu anhu, gdje kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, la jezni zani hine jezni wa huwa mu'min. Kaže, ne čini zinaluk dok čini zinaluk, a da je mu'min. Odnosno, drugim riječima, kada mu'min čini zinaluk, on nije mu'min. U činu činjenja zinaluka nemamo imana, otišao mi iman. Kaže, vola jesreku sareku hine jesreku vahu mumin. Kaže, ne krade kradljivica. Kada krade, a da je mumin. Znači, nema imana kradljivica kada krade, iman mu ode. Jer da ima imana, ne bi krao. Vola ješebul hamr hine ješebuha, kaže, ne pije alkohol kada ga pije, vahu mumin, a da je on mumin. Znači, dok pije alkohol, on nije mumin. Negira se iman onome ko radi ove tri stvari što su hadisu. Znači, zinalog, krađa i pijenje alkohola. Šta to znači? To znači da je on kafir, tako. Nije. Nego kaže, toliko me iman oslabio, kao da je izašao od njega. Znači, toliko je slab iman ima, a to je poznato kod nas. Kad kažemo nešto, kad sam radio, upao neki grije, što? Kad kažemo, nisam imao imana, bio sam slab totalno. Slab bio, imanski, gotovo. A slab se imanski biva kad? Kad ne radiš dobra djela. Niti imaš na filije, niti zikriš, niti badeš, niti postiš, niti učiš Kur'an. Ne radiš ništa. Čak ni mislima ne želiš dobro djelo. I dođe situacija da učiniš haram. Slab iman, znači ne radiš dobra djela, situacija, prilika za haram i gotovo. Ti si gotova žrtva, upecan si. I to mumin se može desiti. Naravno, sa vrijedom sudna se on vrati, pokaje, vrati se Allah dželešanu i tako dalje. Šta je ovdje poenta? Znači, da oslabi ima do te mjere kad se radi najveći grijesi. I to je, znači, praktično, to je opipljiva stvar. Ovo je, znači, hadis govori o stvarnosti, suštini toga. Osoba da bi upala, radila velike grije, u stvari, oslabi mu iman. Islam, iman bude jako slab. Jer da mu iman jak, on to ne bi mogao da uradi. Ne bi mu dao iman da upadne u taj grije. Šta je nama ovdje poenta? Poenta je ovdje da je zanegiran iman ko radi veliki grijeh. Ko radi veliki grijeh za negiran iman. Što znači ostavljanje velikih grijeha je od imana. U tome je point. Znači da iman, znači ima prošireno značenje. Dobro. E sad se ovdje postavlja pitanje, dobro, kako onda napravimo spoj između ovih svih hadisa? Islama, imana i tako dalje. Kako da razumijemo ispravno ovo? Ovaj termin, islam, iman, on su slični onom fakir i miskin što imamo. Ako se sjećate, ako se slušali ili čitali govor o tome, kakva je razlika između fakira i miskina. Kod nas to jedno je potrebno, miskin ili fukara, kod nas to isto, on siromašan, jel tako, misli na siromaha. Pa se postavlja pitanje, znači, u definiciji, znači, ima ono poznat razlijenje među Hanefija i Džumhura, šta je fakir, šta je miskin, rekli smo za fakira, da je fakir ona men la male lehu, onaj koji nema imetka nikako. Nema imetka, niti izvora zarade. Miskin je onaj koji ima imetka, ima izvora zarade, međutim, lajek vih nima dovoljno za njegove potrebe. To je po džumhuru učenjake definicija. Međutim, u praksi se naziva i za jednog i za drugog ili miskin ili fakir. Isti izraz. Pa i kako je tu rješenje? Kao i ovo ovdje za iman islam. Znači, kada se na nekom mjestu kaže da je neko fakir, misli se da je miskin fakir. Na jedno se na drugo misli u terminologiji. Kad se kaže na jednom mjestu samo da za neko kaže da je miskin, misli da je fakir i miskin. Jedno i drugo obuhvata.
Kada na istom mjestu dođe nešto se govori i da je fekir i miskin, onda ima među njima razlika. Fekir je više siromašan, manje ima metka nego miskin. On ima, ali mu nije dovoljno. Tako isto ima i islam. Kada se spomene pojedinačno, misli se, kad kaže iman, misli se na islam i na iman. Kad kaže islam, misli se na iman. Kad se pojedinačno, na jednom mjestu spomene. Pričamo o muslimanu, misli se na muslimanu i mumina. Međutim, kada su u jednoj rečenici, na jednom mjestu spomene, i islam i iman, i muslim i mumin, tu ima razlike. Muslim je onaj koji ispoljava vanjštinom djela, a za unutrašnjost ne znamo, a mu'min je onaj ko unutrašnjosti vjeruje Allahu dželešanu, ono amen, tu bila vam lajke, eti i tako dalje. E tu dolazi priča onome o čemu. Priča da islam se potvrđuje munafiku. Islam se potvrđuje munafiku. Kako? Zato što munafik je osoba koja ispoljava islam vanjštinom, a unutri nije kafir. Unutri ne vjeruje uopšte onih stvari. Nego vanjštinom ispoljava, zašto? Zato što ima interese za to. U sredini mjestu gdje živi, radi posao, gdje treba da je on vjernik i on ispoljava da je vjernik, haka mumi, najveći, pravi, najbolji. Kad dođe situacija da njemu ne treba, da ne treba ispoljavanje islama, on to i ostavi, promijeni i tako dalje. Takvi su munafici i tako se ponašaju. Munafici pojavljaju u jakim sredinama muslimanskim i oni imaju interesa da ispolje islam. I ti ne možeš razaznati je li on munafik, ni munafik, jer je tako kad je u jakim muslimanskim sredinama. Pravi mumini se, pravo njihovo se imam pojavlje kad u stanjima iskušenja, belaja, kad isam slab. E tad osoba mora imati jak iman i vjeru. Znači, ne može, tu munafici, tu nema munafika. Munafika nije bilo u Meki, jer nije bilo potrebe da se munafici kriju, dok se munafici pojavili u Medini kada je islam bio gornji, kad je uspostavljena muslimanska islamska država. Uglavnom, šta je ovdje poenta? Znači, islam, muslimanu se ne ziva munafik, zato što on vanjštinu ispoljava, klanja, posti, daje zekat i tako dalje. Radi vanjska djela kao i muslimani. U unutrašnosti nema imana, znači munafik. I zna se njegov propis. On je gori nego kafir. Inel munafik ne fi drki lesfer. Munafici su na najnižim, na derekatima, na najnižim nizinama džehenama. Što? Zato što misli da vjara je Allaha dželešanu i poslanika i mu'mine. U stvari sam su sebe prevarili. Kad hoće da varate, sad ćete biti prevaren na taj način kako ste prevareni. Za razliku, znači, od znači, mu'min, ovdje je poenta da rezimiramo, znači, opet da podvučem. I to su učenjaci jasno naglasili. Znači, poenta je ovdje, kaže, ida ufrida ehaduhuma, kada se na nekom mjestu spomine ili islam, ili iman, misli se na jednom da drugu. Kaže, ida kurine, kada se zajedno spomine na jednom mjestu govori, onda ima razlike između islama, to su vanjska djela, a imana, to su unutrašnja uvjerenja. A na to ukazuje hadis Džibrila. Na to ukazuje hadis Džibrila i on je jako bitan. Kaže, ida ufride kullu min al-islami al-imani bi zikr fela farqa bainahuma idin. Kaže, kada se spomene na jednom mjestu, negdje govori se o islamu, muslimu i tako dalje. Misli se da i ono ko ima iman i koji muslim. Ili kad spomeni samo o mu'minu se govori, misli se i kao i musliman i mu'min. Ne kažemo mu'min, pazite ovdje, znači ne mogu da čovjek bude pravi, istinski mu'min, a da nije muslim. Da kaže, ja vjerujem ovi šest imanskih šartova, a ništa ne radimo dijela. On može tvrditi riječima da vjeruje. Međutim, da istinski vjeruje, morao bi imati dijela. Dobro, zato je, znači, ima na višem stepenu od islama. Ovdje smo se svjesno zadržali na ovome poimanju islama i imana zbog njihove bitnosti i važnosti. Znači, njihove bitnosti i važnosti u smislu poimanja u osnovi kako je došlo u hadisu Džibrila, a inače kako je došlo u drugim šerijaskim tekstovima. A imamo mnogi hadisa koji pojašnjavaju tu temu. Recimo, vjerojatno znate onu dovu koja se uči na dženazi. I trebalo bi da znamo koju učimo dovu kada na dženazi, kada se klanja dženaza, pa da se nakon trećeg tekbira uči ona dova. Unutar te dove je došlo sljedeće. Allahume men ahjejtehu minna fe ahjihi al-islam. Kaže, Allahu naš, Allahu moj, koga oživiš od nas, oživi ga na islamu. Ne kaže na iman, nego na islamu. Kaže, wa men tevefejtehu minna fe tevefeva na iman. A ono koga usmrtiš od nas, usmrti ga na imanu. Što? U jednom ćemo spomenuti jedno drugo. Što je spomenuto da te oživi na islamu? Što ispoljavaš? Da ispoljavaš vanštinom dijela islama, da živiš muslima, praktikuješ islam. Međutim, kada umireš, šta? Kaže, bitno ti je ono što je u srcu.
Kada umriš, kada ideš smrt nakon smrti, ono što ti je srce, da li si bio istinski na onom tome čemu si bio? To ovdje je mjerilo, tu je mjerilo toga. Dok je u dunjaličkom životu mjerilo kako ispoljavaš, kako živiš. I zato tražimo da našu danas živu islamu, znači vanštinu, da živimo kao muslimani. Dobro. Znači ovaj hadis će tražiti da ga potpunim, ima još dosta primak koji nismo ni započeli, koji trebamo obraditi, pa ćemo tu nastaviti dalje. Ja sam uzeo za praksu kada će pićemo deču da 50 minuta, školski čas malo jači i da više ne pričamo. Eto, s time smo završili, pa ćemo nastaviti dalje. Molim Allah dželešanu da nam poveća fiku vjeri, da nas učini bogobojaznim i da nas uvede u džennet firdevs kao što nas večeras okupio ovdje.